Seu. Predrag Peđa Vranešević, poznat po sastavu Laboratorija zvuka koju je osnovao sa bratom Mladenom, preminuo je posle duge i teške bolesti. U javnosti se prvi put pojavljuje tokom 60-ih kao član rane beogradske rock'n'roll grupe The Best Nothing, ali široj javnosti bio je poznat kao jedan od osnivača popularnog sastava Laboratorija zvuka zajedno sa bratom Mladenom. Njegova bogata karijera obuhvata i konceptualnu umetnost u vezi sa Novosadskom tribinom mladih, gde je početkom 70-ih zajedno sa Miroslavom Mandićem bio urednik filmskog programa. Peđa Vranešević je 1972. diplomirao na Arhitektonskom fakultetu u Beogradu, a do 1981. radio je u Novosadskom Urbisu. Zatim prelazi u slobodne umetnike, a 1990. zaposlio se kao muzički urednik u radio televiziji Novi Sad. Sa bratom Mladenom sarađuje sa nekim od najsmelijih reditelja sa naših prostora, Karpom Aćimovićem, Godinom i Želimirom Žilnikom, kao i sa Dragonom Kresujem. Radio je muziku za uspešne i nagrađivane filmove Splav Meduze, Oktoberfest, Još ovaj put. Publika također pamti muziku za popularne TV serije Poletarac, Fore i Fazoni, Varošarije, Priče iz Nepričave. Pisao je također muziku za pozorište, sarađujući između ostalih reditelja i sa Dejanom Mijačem, Dimitrijem Đurkovićem, Vidom Ognjenović, Paolom Mađelijem. Ostaje upamćen kao jedna od najkreativnijih ličnosti moderne novosadske kulturne scene, koja se formirala tokom 60. i 70. inspirisana podjednako popularnom muzikom svog doba avangardnom umetnošću. Njegov veliki opus obuhvata inovativni rock, filmsku i pozorišnu muziku, kao i scenska dela.